poluvremenu. Miroslav Đukić nije mogao da računa na povređene Maletića i Brazilca Žuku. U tim se vratio Sikimić, ali je meč odgledao sa klupe. Branio je Božović, sledeo Obradović, Rnić Mihajlov, Rukavina, Nenad Mitrović na poziciji zadnjeg veznog igrača u odsustvu Žuke, zatim Tošić, Morira, Đorđe Lazić, Jovetić i Dijara. Na klupi Radosavljević, Sikimić, Veselinović, Lazetić, Jovanović, Predrag Lazić i Stanić. Lazetić, Predrag Lazić i Stanić dobili su šansu u drugom delu igre. Glavni arbitar na ovoj utakmici bio je Goran Milanović iz Petrovca na Mlavi, pomoćnici Vladimir Jovanović i Saša Bogićević iz Beograda, četvrti sudija Mihajlo Jeknić, a delegat Momčilo Mišković. Početno ispitivanje snaga, tako da je početak utakmice protekao bez prilika. U 13. minutu Morira za Jovetića, mladi napadač Partizana, faulirao je Isilovića, tako da je poništen ovaj pogodak Dijare. U 18. minutu prvi put i to veoma ozbiljno preti Čukarički. Mihajlo Dobrošinović je ubacio loptu u 16-terac, ona je došla do Blažića koji je isto to učinio samo sa leve strane, na pravom mestu bio je Rnić, Poledica je vratio loptu do Marka Blažića, a ovaj veoma lepo šutirao i dosta sreće za Božovića u 19. minutu. Partizan je pokušao iz prekida, prvo je fauliran i Jovetić, nepropisno je startovao Nenad Višnjić. A onda je upravo Jovetiću malo nedostajalo da savlada Isilovića iz ove situacije. Zatim Morira za Obradovića, Obradović pokušava da pronađe Zorana Tošića koji kasni na ovu loptu. A onda u 28. minutu veoma lepa akcija fudbalera Partizana i prvi pogodak na susretu. U akciji su učestvovali Mitrović, Morira, Đorđe Lazić, pa ponovo Morira koji rutinski šalje loptu iza Isilovića. 28. minut utakmice na Banovom Brdu, Čukarički Partizan 0-1, strelac Morira. Da vidimo još jednom gol koji će sigurno ući u konkurenciju za pogodak kola. A samo 2 minuta kasnije Čukarički je potpuno slomljen, drugi pogodak za Partizan. Još jedna akcija koja je krenula od Mitrovića, Đorđe Lazić za Jovetića, 30. minut susreta. Jovetićev drugi pogodak u šampionatu. Prvi je postigao protiv Vojvodine u prošlom kolu, evo sada i protiv Čukaričkog. Čukarički Partizan 0-2. Tek nakon drugog gola Partizana ponovo su pokušali fudbaleri Čukaričkog, ali ni ovoga puta nisu bili precizni. Bio je tu udarac Saše Marjanovića, a onda je u 36. minutu Višnjić sprečio Jovetića. Videli smo detalje iz prvog poluvremena utakmice Čukarički Partizan u kojem su gosti iskoristili svoje dve najbolje prilike. Dobro, ja sam veoma zadovoljan, osvojili smo 3 boda protiv... Ponovo aplauz svih prisutnih za fudbalere Partizana u 47. minutu. Jovetić, Morira, Dijara u 100% šanse ili šutira po gol. Kontranapad Partizana u 51. minutu. Zoran Tošić za Jovetića koji komplikuje.
Usledio je period bez prilika, ali sa nekoliko lepih poteza. Ovo je prodor Ivana Obradovića, centaršut, na drugoj strani je Morira. Morira vraća loptu do Rukavine, Rukavina do Lazića, pokušao Đorđe Lazić ponovo da pronađe Rukavinu, brži je Isilović. Korner je izveo Morira do Zorana Tošića, povratna lopta do Portugalca, zatim udarac, ali slab da bi se savladao Isilović. Na suprotnoj strani ništa bolje u odnosu na Moriru pokušava Ćulum. Uporan je Morira, to mu se isplatilo, onda veoma lep potez, ipak Tubić ispred Jovetića. Druga izmena u domaćem timu, Mitar Peković dobija šansu u 66. minutu, izlazi Nenad Višnjić, slobodan udarac sa desne strane izveo je Poledica, ali nije bilo većih opasnosti po gol Partizana. Ćulum za Petkovića, brži je Božović. U 71. minutu ponovo jednostavna igra Partizana, do noge, Mitrović, Diara, Jovetić, ponovo Diara, još jedna 100% prilika za Senegalca i ponovo neprecizan. U 73. minutu prvu promenu u timu pravi Miroslav Đukić. Stanić ulazi umesto Mitrovića. Ovo je još jedan pokušaj Blažića koji u prvom poluvremenu pogodio stativu, ovoga puta neprecizniji. Poslednja treća izmena u domaćoj ekipi, Bojović ulazi umesto Perića. A u timu Partizana od 81. minuta je Predrag Lazić umesto Đorđa Lazića. Sada je Mirko Poledica daleko opasniji ovaj put. Božović je primoran da izbaci loptu u korner. A nakon kornera još jedan korner. Sudija Milanović pokazao je dva žuta kartona, jedan fudbalerima Čukaričkog i jedan fudbalerima Partizana. Ovo je prvi u 85. minutu kada je Ćulum faulirao Zorana Tošića. Šut je u finišu, probao i Tošić. Najbliži gol u drugom poluvremenu fudbaleri Čukaričkog bili su u 87. minutu. Još jednom je šutirao Blažić posle kombinacije sa Lazarom Popovićem i ponovo pogađa stativu. Žarko Lazetić je dobio priliku u sudijskoj nadoknadi. Sudija Milanović produžio je drugo poluvreme za 2 minuta. Izašao je Diara. Zbog ovog starta upisan je Nemanja Rnić. Fudbaleri Partizana u drugom kolu Meridijana Superlige savladali su Čukaričke na Banovom Brdu rezultatom 3:0. Ovo je posljednji detalj sa utakmice i treći gol. Strelac je Žarko Lazetić. Jovetić je bio asistent, a fudbaleri Čukaričkog nisu imali vremena više da krenu s centra.